pored ovoga duhovnog dela i priprema za duhovni deo, evo, hvala Bogu, privodimo kraju radove i na izgradnju ovog našeg pomoćnog objekta u porti naše svetinje, gde će se paliti sveće, gde će se prinositi žrtve Bogu i Gospodu našem za pokoj duša naših pokojnika i za zdravlje živih, naših srodnika, naših bližnjih. Hvala Bogu, pored drugih radova, i ove radove prvenstveno privodimo kraju dobrom voljom i ljubavlju naših parohijana, pored naših parohijana voljom i razumevanjem naše opštine Šid na čelu sa predsjednikom opštine gospodinom Predragom Vukovićem, koji ima sa svojim najbližim saradnicima puno razumevanje kada je reč o našoj zajednici, kada je reč o našem gradu, kada je reč o ovome svetom poslu koji mi, hvala Bogu, već nekoliko godina radimo, podižući ovu svetinju, podižući prateće objekte i uređujući sve ovo što će biti dokaz našeg postajanja, što će ostati posle nas, a iznad svega Bogu u slavu, našoj crkvi na korist, nama i generacijama koje će doći posle nas na radost i na spasenje.